zaklanjati. Naime, sutra će se mjesec naći između Zemlje i Sunca i potpuno ili djelomično zakloniti sunčev disk od naših pogleda. Biće to prava poslastica za astronome, amatere i profesionalce, kao i za zaljubljenike u nebo. Puno pomračenje biće vidljivo na sjeveru Evrope, posebno iznad Norveške i Farskih ostrva. Turistima iz čitave Evrope jedno od najzanimljivijih odredišta ove sedmice su Farska ostrva, i to zbog najavljenog potpunog pomračenja sunca. Život je divan, život je poseban i zbog toga u životu morate da vidite posebne stvari, a jedna od njih je pomračenje sunca. Jeste li ranije posmatrali pomračenje sunca? Ne. Pomračenje 20. marta biće deveto potpuno pomračenje u ovom vijeku. Posljednje pomračenje koje je bilo vidljivo iz Evrope dogodilo se 11. augusta 1999. godine, a na naredno će stanovnici starog kontinenta morati da čekaju do 2026. godine. Mislim da je sjajno što ćemo tome prisustvovati zajedno. Da, potpuno pomračenje, nikada ranije to nismo vidjeli. Mora da je zapanjujuće iskustvo. Sve odjednom stane, ptice prestanu da cvrkuću, padne mrak, možete da vidite zvijezde. Mislim da će ovo biti nešto posebno. U observatoriju u Leidenu za ovu priliku kupili su novi teleskop vrijedan 20.000 evra. Ovaj teleskop povećava sliku sunca. Mnogo je veći nego što ste navikli da ga gledate i pokazuje stvari koje obično ne možete da vidite. Pripremaju se i u observatorijumu u Amersfortu. Ne biste trebali da gledate direktno u sunce. To je opasno. Ova stvarčica može da vas zaštiti. To je to. Nastupajuće pomračenje moglo bi da stavi na probu evropski električni sistem, jer će na kratko biti smanjena proizvodnja struje iz solarnih postrojenja, upozorava Evropska mreža operatera za prenos struje. Najviše problema očekuju u Njemačkoj i Italiji, zemljama koje imaju veliki broj proizvodnih pogona na solarnu energiju.